automatsko punjenje i brtvljenje dušikom, ušteda troškova rada i poboljšanje učinkovitosti proizvodnje. Tijelo limenke se ne rotira u procesu zatvaranja, što štiti proizvod i tijelo limenke. Točnost obrade je visoka, a kvaliteta brtvljenja je bolja. Oprema je prikladna za brtvljenje aluminijskih i željeznih poklopaca raznih 5 plastičnih limenki, papirnatih limenki, limenki i drugih proizvoda za pakiranje. Oprema je jednostavna za rukovanje i ima stabilne performanse, idealna je oprema za pakiranje za grickalice, konzerviranu hranu.